Dobroveče. Na programu radio televizije Novi Pazar počinje centralno informativna emisija Dnevnik za petak, 29. april. Moje ime je Senada Kalić. Dnevnik i ovog petka počinjemo pregledom najvažnijih vesti. Sandžačka demokratska partija tradicionalno organizovala veliki iftar. Prisustvovalo više od 1000 ljudi. U Novom Pazaru već se osjeća dolazak najvećeg blagdana Ramazanskog bajrama. Pripreme su u punom jeku. Udruženje Leuka i Gradska uprava Novog Pazara organizovali konferenciju za novinare u cilju podizanja svesti o bolesti leukemije i mogućnostima njenog lečenja. Fudbaleri Novog Pazara dočekuju ekipu Radničkog iz Kragujevca u utakmici četvrtog kola play-outa u subotu u 16 časova. Za vikend promenljivo oblačno i toplo vreme, u nedelju mestimično s kišom. Maksimalna temperatura u Novom Pazaru do 20 stepeni. Nameštaj za više generacija. Nameštaj Tahirović. Najveća i najbrojnija bošnjačka stranka Sandžačka demokratska partija tradicionalno je juče organizovala veliki iftar i zbog vremenskih prilika iftar koji je prethodnih godina organizovan na atletskom stadionu, ove godine organizovan je u hotelu Vrbak. Inače, pokretač ideje organizovanja iftara i inicijator takvog tradicionalnog okupljanja je osnivač Sandžačke demokratske partije Rasim Ljajić. Više od 1000 ljudi prisustvovalo je jučerašnjem iftaru koji je priredila Sandžačka demokratska partija. Sve sale hotela Vrbak bile su sinoć prepune. Podsetimo, reč je o tradicionalnom iftaru koji SDP priređuje godinama unazad. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله Prisutne na iftaru poselamio je predsjednik stranke Nihat Hasanović i preneo selame osnivača Sandžačke demokratske partije Rasima Ljajića. Moja domaćinska dužnost je večeras da vam se pre svega najtoplije zahvalim što ste se odazvali večeras ovom iftaru Sandžačke demokratske partije.
da vas poselamim u ime SDP-a, u moje lično ime, i da vam prenesem velike selame od našeg osnivača, lidera, gospodina Rasima Ljajića. Koji večeras, iz opravdanih razloga, svi znate, nije mogao da dođe, ali je inicirao ovaj juftar. Znate da je on, a i mi svi, imali veliko iskušenje na početku Ramazana. Hvala Bogu, Rasim je dobro, brzo se oporavlja i nadamo se da će u što skorije vrijeme se vratiti, da nam je potrebna njegova energija i njegova harizma. Ja sam prije neki dan rekao u onom prvom efektu kad se desio nezgoda, da je pre svega, znajući njega preko 30 godina, pre svega Rasim dobar čovjek i ta njegova dobrota, čvrsto vjerujem u to, je ovaj put njemu spasila život. Ala, znaš što kaže, koliko je kome vijek. I ovo mjesto večeras koje zajedno jedemo, to je od kurbana koje smo nanijetili Rasimu, njegovom zdravlju i brzo oporavku. Na kraju bih se zahvalio svim ljudima, svim volonterima, prijateljima Sandžačke demokratske partije koji su učestvovali u organizaciji ovog juftara, uz Allahovu pomoć da sve ovo ovako protekne u najboljem redu i ovo da izgleda kako ste svi svedoci. Ja mislim da je svakom ponos biti na jednom mjestu danas pri kraju Ramazana, ovoliko ljudi, to je draž Ramazana, zajedno da čekati juftar, juftariti zajedno i osjetiti onaj lezeć, što mi kažemo, Ramazana i uveriti se da Ramazan u srcima muslimana je nešto posebno. Ja vas selamim, nastavite sa obrokom i jelom, pa se vidim ako Bog da u zdravlju i veselju i drugi niz godina obilježavat ćemo, kao i dosta tradicionalno, ove iftare. Još ova tri dana postačima želim da ispostite u zdravlju, a svima vama i sugrađanima Novog Pazara, Sandžaka i svuda gdje nas ima muslimana i bošnjaka, da iskoristim priliku da opet u ime Sandžačke demokratske partije, u ime Rasima Ljajića, moje ime, čestitam svima vama presveći Ramazanski Bajram, Bajram Šerif, Mubarek Olsun, da ga dočekate svi u zdravlju, u veselju sa svojim nevima. Tokom iftara proučena je i prigodna dova. Ramazanski Bajram, jedan je od dva islamska blagdana i za muslimane ima veliki značaj. Prvi dan Bajrama ove godine je u ponedjeljak 2. maja, a Novopazarci su već počeli sa pripremama, te se tradicionalna predbajramska atmosfera već osjeća u gradu. Muslimani širom svijeta u nedjelju nastupanje makšama ispraćaju Ramazan, mjesec posta, tokom kojeg su se u ime Allaha vernici odricali hrane i pića, loših misli i dela, poštujući jedan od pet temelja islama. Iako je prvi dan Bajrama u ponedjeljak 2. maja, građani Novog Pazara se već pripremaju za ovaj islamski praznik. Tokom mjeseca posta najviše što se kod prodavca Emira Paljevca prodavalo jesu hurme, a danas su to bili bomboni. Zdravi organski proizvodi su nešto što se ovdje uvijek može naći. U toku Ramazana najviše se prodaju hurme, to je ono i tradicije i te koje po islamu da se čovjek iftari sa hurmama i vodom i to je ono najviše što ide. A sad za Bajram, kako se Bajram približava, ono sveć kupuju se bomboni za decu i tako. I da li ljudi kupuju ove, da kažemo, zdrave organske proizvode? Pa, kupuju dosta
pogotovo sad posle ovo korone što je bilo i to, sad stvarno malo vidi se da je narod više posvetio pažnje svojem zdravlju i kupuje se, znači imamo čurekot ulje, med, imamo skoro sve vrste meda, livatski, šumski, bagrem, sače, tako. To je ono što, najviše što ide, zemzem voda isto. Predbajramska atmosfera osjeća se svuda u gradu. Građani sa kojima smo danas razgovarali kažu da se već pripremaju za ovaj praznik. Kupili ste bombone, ali se pripremate? Pa naravno, to su naši običaji. To radujemo se svi Bajramu, Ramazan već ide kraju, ispostili smo, hvala Allah, sve bilo tako najbolje može biti. Sve obaljamo što more biti najbolje. Sprema se sve što je lijepo za jelo, to se sprema. Najprvo uveče halva, pa posle sutradan baklave, pite, mesa, svega. Pripremili smo se. Šta je to što se uglavnom sprema za Bajram kod vas? Pa spremi se baklava, jahnija, čufta, sarme, pita i tako to. Muslimani će u ponedeljak nakon Bajram namaza rečima Bajram Šerif Mubarek Olsun čestitati jedni drugima, a potom se uputiti ka grobljima, kako bi posjetili mezarija i proučili dovu za one koji su preselili. Tokom trajanja Bajrama muslimani se međusobno posećuju, jer su posete rođacima, komšijama i prijateljima obavezani sastavni deo ovog blagdana koji traje 3 dana. Intenzivirane su aktivnosti i pripreme za nastupajući Bajram i u gradskoj čistoći. Poslednjih dana Ramazana posebna pažnja se posvećuje uređenju gradskih mezarija. Iako i građani pojedinačno obavljaju taj posao, nesebično im pomažu i radnici gradske čistoće. Kako bi Novi Pazar bio što lepši za prestojeći Ramazanski Bajram, radnici gradske čistoće sređuju naš grad. Sređene su i sve zelene površine, a poslednji dana Ramazana posebna pažnja se posvećuje uređenju gradskih grobalja. I na Gazilaru je sve u znaku završnih priprema. Groblja čiste uglavnom građani, ali u tome uvek pomažu radnici gradske čistoće. Obzirom da je pred nama naš najveći praznik Bajram, naše ekipe rade pojačanim intenzitetom na svim grobljima. U toku je uređivanje groblja, velikog groblja Gazilara i šehidskog groblja. Osim toga, naše ekipe su na svim javnim zelenim površinama. To naš nije jedini posao trenutno, pošto mi radimo i pranje i uređivanje celog grada. Biće ovde veliki broj građana za Bajram, tako da nadamo se da će sve biti u najboljem redu. Iz ovog preduzeća apeluju na građane koji dolaze da čiste mezarje svojih bližnjih, da to učine do nedelje do 12 sati. Jer se tada planira prikupljanje trave i korova, ali i pranje betonskih staza kroz groblja. Udruženje za borbu protiv akutnih leukemija, Leuka i gradska uprava Novog Pazara organizovali su konferenciju za novinare u cilju podizanja svesti o bolesti leukemije i mogućnostima njenog lečenja. Najavljeno je da će u Novom Pazaru početkom juna biti organizovana tribina i akcija dobrovoljnog davanja krvi, ali i matičnih ćelija kao vida uspešnog lečenja te bolesti. Jedini sam na svijetu koji je preživio tu vrstu leukemije 4 puta. Nema drugog poznatog primjera da je neko preživeo 3. Predrag Slijepčević je preživeo. Lečio se 4 godine. Na bolničkom lečenju proveo 516 dana. Primio je 14 terapija, uobičajene su 4. Primio trombocite više od 200 puta. U znak zahvalnosti za višestruke šanse za život, Slijepčević je rešio da se oduži pomažući drugima u borbi protiv ove teške bolesti. U cilju psihološke pomoći pacijentima i članovima njihovih porodica i poboljšanja opštih uslova lečenja, osnovana je Leuka, udruženje za pomoć obolelima od akutnih leukemija. Želim da kažem građanima Novog Pazara i Sandžaka i svih koji budu ovo čuli, mogu da nam se obrate kao da su nam rod najrođeniji. Mi, inače, Leuka radi tako što je njena pomoć potpuno bezuslovna, znači nema nikakvog uslova. Ja lično sam, dok sam primao trombocite, zavisi od drugih ljudi i ovo je sad moj način kako pokušavam da vratim taj dug ljudima. I reći ću vam najiskrenije, meni su ti trombociti spašavali život i hvala im na tome. Ali ja ne mogu da se nikako dovoljno zahvalim tim ljudima što moja deca nisu siročići i što moja žena nije udovica.
U saradnji sa gradskom upravom početkom juna u Novom Pazaru će biti organizovana tribina kao i akcija dobrovoljnog davanja krvi i matičnih ćelija kao video uspešnog lečenja ove bolesti. Grad Novi Pazar je preuzeo na sebe obavezu da početkom juna, kada uskladimo termine, to su najverovatnije 2. jun za tribinu, a 3. jun za organizovanu akciju prikupljanja krvi, odnosno matičnih ćelija, što ćemo dogovoriti sa Institutom za transfuziologiju iz Beograda, i nadam se da će naši građani, kao i uvek do sada, biti humani u ovome i da će ozbiljno ovaj posao shvatiti, jer šta je cilj naš pre svega i, da kažem, interes grada Novog Pazara je da se veliki broj, broj pacijenata koji se javi u našem gradu, često ne znaju kome da se obrate i na koji način da dobiju podršku i pomoć. Ovo je jedna dobra prilika da imaju udruženje sa kojim će sarađivati, kojim se mogu obratiti. Mi ovo radimo i imamo već, naravno, iskustvo sa ljudima odavde i oni su bili malo zaprepašeni kada su shvatili da im ne tražimo ništa za uzvrat. Ne, nećemo tražiti nikome, kao što ni meni niko ništa nije tražio. Tako da svima kažem, slobodno se obratite, svi smo mi jedno. Nije važno ime, prezime, nacija, bilo šta, ništa to nije važno. Ako nekome treba pomoć, evo, sad ću reći moj broj telefona, slobodno mi se obratite. Znači, moj broj telefona je 063-304-138. Ili me nazovite ili pošaljite poruku. Imate našu Facebook stranicu koja je dosta aktivna i možete i preko nje da stupite u kontakt sa nama. To je stranica Leuka. Nedelja imunizacije u Evropi, koja se obeležava od 24. do 30. aprila, je godišnji događaj čiji je opšti cilj povećanje obuhvata imunizacijom, jačanjem uverenja o potrebi zaštite svakog deteta od bolesti koje se mogu sprečiti vakcinacijom. Ove godine obeležava se 17. po redu nedelja imunizacije u Evropskom regionu Svetske zdravstvene organizacije pod sloganom Dug život za sve, sa ciljem da se svima u svakoj zemlji omogući podjednaka dostupnost vakcina. Da kažem da je u toku nedelja imunizacije, znači koja traje od 24. do 30. aprila, održava se po 17. put. To je po nalogu Svetske zdravstvene organizacije. Znači, ove godine ide po sloganom Dug život za sve. Cilj je, znači, da svi podignemo procenat vakcinisane dece, da vakcine se vrate na one stare, dobre vakcine kojima su roditelji verovali, da ne slušaju te više antivakser lobije. Kontejnere koje je opštini Tutin doniralo Ministarstvo za zaštitu životne sredine raspoređeni su na teritoriji opštine Tutin. Cilj je, kako nadležni kažu, da grad održe čisti. U okviru akcije April mesec čistoće aktivno se radi na uređenju grada i mesnih centara. Prema rečima direktora javno-komunalnog preduzeća grada, sa akcije teče planiranom dinamikom, a u okviru iste počela je zamena starih kontejnera koji će, kako kaže, u mnogome pomoći da grad održe čistim. Opština Tutin je dobila 135 novih kontejnera od Ministarstva za zaštitu životne sredine Republike Srbije. Od juče započeta je izmena starih kontejnera u prvoj i drugoj gradskoj zoni i ona će trajati, znači, i u sutrašnjem danu. Nadamo se da ćemo sve kontejnere u prvoj i drugoj zoni opštine Tutin, kao i na mestima gdje imamo manje kontejnera, izvršiti izmenu isti, tako da će nam biti olakšano prilikom čišćenja i odnošenja otpada u narednom periodu. Iz komunalne uprave pozivaju sve građane da se uključe u proces održavanja i čuvanja grada. Poručuju da samo zajedno možemo doprineti da grad bude uredan i čist. Vreme za sport u Dnevniku Radio Televizije Novi Pazar. Sa mnom u studiju Miljan Minić. Miljane, dobrodošao u Dnevnik. Hvala, Senka, bolje te našao. Govorimo o futbolu i futsalu. Obe ekipe će na teren i to domaći ovog vikenda.
Da, upravo tako i slede vrlo važne utakmice i za jedan i za drugi kolektiv iz našeg grada. Futboleri Novog Pazara dočekuju ekipu Radničkog 1923 iz Kragujevca u utakmici četvrtog kola play-outa. Oba tima imaju po 32 boda i zauzimaju 13. i 14. mesto u elitnom takmičenju, pa se nalaze u zoni baraža za opstanak u Superligi Srbije. Trener Plavih Tomislav Sivić kaže da se oni i njegovi izabranici stalno susreću sa raznim poteškoćama, ali da ćute, rade i bave se sobom. Želi da tako ostane i pred meč sa Kragujevčanima, da fokus bude na igri i da se svi skoncentrišu na zadatke. Smatra da je Novi Pazar stasao kao ekipa i da prezentuje ozbiljan fudbal koji je doneo rezultat. Moram opet da naglasim da stvarno sam ponosan na ove momke koji su sve jednu utakmicu uradili i više od onoga nego što smo očekivali. Daju se maksimalno i to je jedno zadovoljstvo trenera koji vodi takvu ekipu. Mnoge stvari smo podigli na jedan nivo, tako da sam sa te strane maksimalno zadovoljan i uopšte nisam opterećen sutrašnjom utakmicom, jer jednostavno znam da smo u ovom trenutku bolja ekipa i to treba sutra uz veličanstvenu pomoć naših navijača, za koju sam siguran da će biti, da poentiramo na terenu, da osvojimo 3 boda i da napravimo još jedan korak ka opstanku. Sivić ceni i poštuje kolegu Nenada Lalatovića. Smatra da je vredan i pošten momak, da se ne plaši izazova jer je posle Crvene zvezde otišao u Čačanski Borac, a sada predvodi Radnički 1923. To je nešto što ja zaista poštujem. On ima svoj stil takav kakav je, drugačiji od ostalih. On je ovako jedna specifična figura, ali verujte mi da je jedan pošten momak i da ja s tim nemam nikakav problem. Možda bi mogao sada mu kroz šalu da kažem da moramo sutra da ga pobedimo. Kako bi on mogao da dođe u Novi Pazar, što je na zadnjoj konferenciji poželeo da radi nekad u Novom Pazaru, pa ipak mislim da nije drugoligaški trener, da treba da radi u prvoj ligi, a da bi radio u prvoj ligi mi moramo sutra da ga pobedimo, tako da Lale, nemoj da se ljutiš. Novi Pazar će zbog žutih kartona biti bez defanzivaca Milana Joksimovića i Vahida Zimonjića, kao i krilnog igrača Stefana Dimića, dok su neizvesni nastupi povređenih golmana Luke Kukića i ofanzivnog Bojana Čečarića. Sigurno je da se mnogo očekuje od sve produktivnijeg Ibrahima Mustafe. Honestly, everyone is going to be a big day for us tomorrow. Iskreno, sutra je za nas veliki dan. Znamo da neće biti lako, ali uradit ćemo sve što je u našoj mogućnosti da dobijemo. Pogledat ćemo prethodni meč kako bismo na treningu vidjeli šta treba da radimo. Svi smo spremni za utakmicu i sutrašnju pobedu. Ja mislim da smo najbolja ekipa u play-outu i u svaki duel ulazimo kao favoriti za pobedu. Hteo bih da pozovem sve navijače Novog Pazara. Trebaju nam sutra. Potrebna nam je njihova podrška, a mi smo im spremili nešto posebno što ne bi trebalo da propuste. Novi Pazar i Radnički 1923 igraju u subotu od 16:00 na Džajskoj areni, a ulaz na tribine je besplatan. Četvrtfinalna serija play-offa za prvaka države između Novog Pazara i Fona nastavit će se u subotu uveče. Domaćin će pokušati da pobedom izborima istoricu u Beogradu, dok aktuelni šampion Srbije želi da već posle 2 meča zakaže polufinalne futsal duele sa ekipom Vranja. Trener Pazaraca Miloš Todorović analizirao je utakmicu od pre 2 dana u sportskom centru Šumici i minimalan poraz njegovih izabranika koji su 2 puta anulirali vođstvo domaćina, ali treći put nisu uspjeli. Fon je slavio sa 3-2. Oni su iskoristili, da kažem, neke naše greške, neke mane. Ja 2 nedelje upozoravam da Fon igra na jedan način i da samo na taj način može dati golove i mi opet primimo iz takvih situacija golove. Prvi u 45. sekundi utakmice, gdje nešto kasnimo, gdje smo u nekoj nedoumici što futsal na ovom nivou ne trpi, pogotovo sa ovako malim brojem igrača na raspolaganju, ali nema šta, idemo sutra da damo sve od sebe, da vratimo seriju u Beograd, pa ćemo vidjeti u trećoj utakmici šta će reći to. Novi Pazar je početkom marta u prvenstvenom duelu na domaćem terenu u kvalitetnoj predstavi savladao tim Fona sa 5-3. Kakvi su izgledi da se sličan scenario ponovi i sada kada je ulog mnogo veći? Ljudi ovde gledaju tu utakmicu. Mi u tom meču i danas smo nebo i zemlja razlika. Da ne ulazim sada u razloge iz koga, ali mi smo na mnogo nižem nivou sada nego u tom trenutku. Ali opet se nadam da ćemo pronaći neku motivaciju unutrašnju, da damo sve od sebe i više od trenutnog maksimuma da bi vratili seriju u Beograd. Što se tiče igračkog kadra Fona, tu nemamo šta da pričamo. Oni imaju kvalitetni i duži roster u ovom trenutku od nas i to je velika, velika prednost u ovim utakmicama na 3 dana. Novi Pazar i Fon igraju u subotu od 21:00 u sportskoj dvorani Pendik.
Zbog asfalterskih radova na državnom putu 2A204, deonica Pazarište-Sopoćani, planirana je totalna obustava saobraćaja na tom putnom pravcu u punoj širini kolovoza i to sutra u periodu od 8 do 11 i od 12 do 16 časova. Za vreme pomenute obustave učesnici u saobraćaju moraju poštovati postavljenu saobraćajnu signalizaciju kao i instrukcije saobraćajne policije i odgovornog izvođača radova za korišćenje mogućih alternativnih putnih pravaca na tom području u naznačenom periodu. Alternativni putni pravci su Delimeđe Bačica Rasno, Duga Poljana Novi Pazar i Delimeđe Koniče Žirče Novi Pazar. A za vikend promenljivo oblačno i toplo vreme, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Najniža temperatura od 6 do 11, najviša od 19 do 22 stepena u Novom Pazaru, u subotu oblačno sa sunčanim intervalima, u nedelju kiša. Jutarnja temperatura 8, maksimalna dnevna do 20 stepeni. Za kraj dnevnika još jednom se podsjećamo najvažnijih vesti. Sandžačka demokratska partija tradicionalno organizovala veliki iftar. Prisustvovalo više od 1000 ljudi. U Novom Pazaru već se osjeća dolazak najvećeg blagdana Ramazanskog bajrama. Pripreme su u punom jeku. Udruženje Leuka i Gradska uprava Novog Pazara organizovali konferenciju za novinare u cilju podizanja svesti o bolesti leukemije i mogućnostima njenog lečenja. Fudbaleri Novog Pazara dočekuju ekipu Radničkog iz Kragujevca u utakmici četvrtog kola play-outa u subotu u 16 časova. Za vikend promenljivo oblačno i toplo vreme, u nedelju mestimično s kišom. Maksimalna temperatura u Novom Pazaru do 20 stepeni. Gledali ste dnevnik na programu radio televizije Novi Pazar. Ostaje mi da vam zahvalim za pažnju i poželim prijatno večer i preporučim da se dalje informišete prateći nas na našem zvaničnom sajtu, društvenim mrežama i digitalnim platformama. Hvala za pažnju.